Danima upozoravamo na menadžment elektroprivrede Bosne i Hercegovine koji je krio vrlo važne informacije i energetski sistem doveo pred kolaps. Kako smo sinoći najavili, nastavljamo priču o ovom preduzeću koje se našlo između Čekića i Nakovnja, odnosno poslovnih partnera Beogradskog Rudnapa i elektroprivrede HZHB. Evo detalja pisma koje je Rudnap uputio elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Iz pisma Rudnapa jasno se vidi da je Sarajevska elektroprivreda otkazala isporuku struje Rudnapu, a Rudnap istog dana otkazao isporuku Mostarskoj elektroprivredi. Sada Mostarska elektroprivreda prijeti Rudnapu tužbom zbog nepoštivanja ugovora, a Beogradski Rudnap prijeti Sarajevskoj elektroprivredi da će snositi odgovornost za nastalu štetu jer je isporuku struje otkazala Sarajevska elektroprivreda, a ne Rudnap. Rudnap je zapravo bio transmisija između dvije federalne kompanije, obje u državnom vlasništvu. Rudnapova posrednička misija ima sve bitne elemente kriminala, ali i neke bitne elemente komedije pomalo je nevjerovatna činjenica da se Sarajevska i Mostarska elektroprivreda međusobno obtužuju preko Beogradskog rudnapa. Tim prije što je vlada federacije detaljno upoznata s energetskim bilansom obje elektroprivredne kompanije i imala je priliku uprave obje kompanije dovesti za isti sto i potaknuti na direktnu međusobnu saradnju. Zanimljiva je činjenica da se u pismu Rudnapa iznosi teza da je elektroprivreda BiH neopravdano prekinula isporuku struje pozivajući se na višu silu, snježne padavine i zamrznuti ugalj. Rudnap tvrdi da to ne može biti opravdanje, odnosno da se ugovor moga otkazati samo u slučaju havarije na proizvodnim postrojenjima, a nikako u slučaju snježnih padavina jer je snijeg u ovo doba godine u Bosni posve uobičajena pojava. Rudna pističe da je elektroprivreda BiH morala obezbijediti dovoljne rezerve uglja na depojima dvije termoelektrane kako bi spremno dočekala nevrijeme. Iz ovog stava proizilazi jasan zaključak da Beogradski rudnap drži odgovornom elektroprivredu Bosne i Hercegovine za nastalu štetu, a to praktično znači da će u slučaju tužbe elektroprivrede HZHB protiv rudnapa rudnap tužiti elektroprivredu BiH i fakturisati joj troškove goleme štete. Federalni premijer Nikšić očito nije imao u vidu ove činjenice kada je jučer u Mostaru sugerisa upravi Mostarske elektroprivrede da podigne tužbu protiv Rudnapa. Prema dostupnim podacima elektroprivreda HZHB je kupovala struju po 110 eura za megavat sat, odnosno po cijeni dvostruko većoj od dogovorene s Rudnapom i po tom osnovu napravila je gubitak od najmanje desetak miliona maraka. S druge strane, i elektroprivreda BIH morala je manjak vlastite struje nadoknaditi uvozom skupe struje pa je pretrpila ogromni gubitak. Ono što je zabrinjavajuće je činjenica da se energetska situacija nije stabilizirala jer su u termoelektrani tuzla van pogona tri bloka, pa ovaj energetski gigant radi sa svega 20% kapaciteta.